10. juna 1993. godine u Vitezu je od strane zločinaca Armije Republike Bosne i Hercegovine ubijeno 8 mališana hrvatske nacionalnosti. Evo nas pred 30. godišnicu tog strašnog zločina. Proteklih godina, 10. juna, u Vitezu nije bio niko od bošnjačkih zvaničnika. Kao danas se to ne tiče. Ja sam svojevremeno neke 2005. godine tako pozvao bošnjačke zvaničnike da odu u Grabovicu, gdje je armija RBH počinila zločin nad hrvatskim civilima. Nikad niko nije otišao. Otišao sam ja sa djecom prije nekoliko godina. Želio sam da odem i u Vitez. Međutim, ko sam ja? Ja sam pojedinac, novinar, nisam nikakav zvaničnik. A rado bi otišao u ime Bošnjaka u Vitez da se poklonim žrtvama i da kažem da to zlo koje je učinjeno nije bošnjačko, ne pripada Bošnjacima. To su učinili zločinci iz našeg naroda i mi se moramo od toga distancirati. Zbog toga mislim da je ova 30. godišnjica ovog monstruoznog zločina nad hrvatskim mališanima u Vitezu povod da se pojave bošnjački zvaničnici, recimo Denis Bečirović, koji je eto podnio inicijativu da se ustanovi dan žalosti u povodu zločina na Kapiji, a onda je Mirne Stajanović predložio da se ta inicijativa proširi, da to bude dan žalosti za svu ubijenu djecu. Pa ako smo iskreni u tome, onda nam je mjesto tamo. Tim prije što svih ovih godina nije postojala reakcija bošnjačka na to, čak se pojavila neka mišljenja kao to je, kaže, slučajno. Pa ako je slučajno, od nas je slučajno, a naše je mjesto tamo. Da svojim prisustvom distanciramo odgovornost naroda od tog zločina. Kazat će neko, pa što i Hrvati? Pa Hrvati imaju svoj račun za Ahmiće, za heliodrom gdje evo hoće da osnuju muzej tamo gdje su mrcvarili bošnjačke zatvorenike. To je njihov račun. Mi imamo svoj račun. Ja se borim za bošnjački račun i borim se za bošnjački čist obraz. Zbog toga pozivam bošnjačke zvaničnike da 10. juna budu u Vitezu.